Skijaški centri rade na pripremi predstojeće sezone, a vremenski uslovi s niskim temperaturama konačno su pokrenuli i sisteme za vještačko snježavanje. Olimpijski centar Jahorina počeo je proizvodnju vještačkog snijega, neophodnog za osnježavanje ski staza. Od ove godine opremljen je i sa 88 lansera i 25 najsavremenijih snježnih topova. Sa vještačkim osnježavanjem glavne staze počeli su i na Ravnoj planini kod Pala. Minusi su upalili snježne topove na Ravnoj planini, vijest je koja sigurno najviše raduje skijaše. Iz ovog ski centra poručuju da je aktivno 11 topova za vještačko snježavanje i dvije vodene akumulacije s dovoljnim kapacitetom da omoguće nesmetano i kontinuirano snježavanje tokom cijele zimske sezone. Mi smo otvaranje zimske sezone planirali između 10. i 15. decembra, što je ujedno i najava za prvu međunarodnu FIS trku koja će se desiti na našim prostorima. Međutim, ukoliko vremenski uslovi budu kao dosadašnji, to nije razlog da mi zimsku sezonu ne otvorimo već početkom decembra kada možemo očekivati i prve skijaše. U ovom ski centru očekuju da će ponoviti prošlu sezonu i itekako uspješnu, kada su u kontinuitetu imali više od 110 dana skijanja i više od 100 noćnog. Očekujemo i ove sezone da dostignemo isti nivo, da prebacimo tih 500.000 pojedinačnih vožnji gondolom i ski liftom. Isto tako očekujemo svakodnevno noćno skijanje na našim ski stazama. A ukupna dužina staza sada je 12,5 km, s obzirom da su ove sezone napravljene dvije nove u dužini od 4,5 km. Centralna staza posjeduje FIS homologaciju, što omogućava održavanje svjetskih takmičenja, a sve zajedno uz bogat sadržaj zabavnih manifestacija svim posjetiocima sasvim sigurno ponudit će odličan zimski doživljaj.